Ovo je dakle samo jedna u nizu brojnih aktivnosti koje Telenor kao društveno odgovorna kompanija realizuje, a zašto i kako radimo sa najmlađima i zašto želimo da spajamo generacije, reći će više izvršni direktor kompanije Telenor, gospođa Karen Hilsen. Karen, please. Thank you, Adriana, and good afternoon, everybody, and welcome to this Safe Internet Forum. And also I'd like to give a special welcome, a warm welcome to two of our young Internet ambassadors here, who will talk to you later this morning, or this afternoon. The fact that we are all here today really shows how we see it is important that our children are safe online. Internet is part of our lives every day, and we see children, adults, everybody using the internet. And it's important that we all have a role and a responsibility to make sure that our children are safe. You see from the pictures here, we started this project at the beginning of the year, and it's amazing to see the energy our young ambassadors have given to this project. And it's also seen how we've got a new way of making fun learning about the internet. We've also worked in close cooperation with the ministries and other stakeholders, such as the school, and this has really shown how we can look at new ways of learning and really explore new competencies here. So I really hope that you enjoy this session here this afternoon. Please come with any ideas and questions, and together I really hope we can make the internet a safer world for our children. Thank you. Gospodin Radule Novović iz ministarstva će se također kratko obratiti i dati presjek, ja vjerujem, jednog istraživanja koje će sve vas zanimati. Radule, izvolite. Naša je dužnost kao nekoga ko učestvuje u tom razvoju i trudi se da ga u što većoj mjeri pospješuje u okvirima naše države, da ukažemo na tu problematiku i u što većoj mjeri iskoristimo svoje resurse u pravcu rješavanja pitanja koja odatle proističu. Međutim, jako je važno da razumijemo da je to zajednička obaveza svih nas, kako javnog, tako i privatnog sektora uključenog u oblast informacionih tehnologija, ali i nas kao roditelja, nastavnika, vaspitača. Do ovog razumijevanja moramo doći, kako na ličnom planu, tako i u cjelini kao društvo. Na naše veliko zadovoljstvo naši partneri iz renomirane kompanije kakva je Telenor prepoznali su neophodnost ovakvog projekta i uložili značajne resurse u njegovu realizaciju u proteklom periodu. Oni su time pokazali u kojoj mjeri je bitna društvena odgovornost kompanija i usudit ću se da kažem i u toj oblasti postavili određene standarde koji se mogu mjeriti sa onima koje postavljaju u biznis i privrednom okruženju u kojem funkcionišu. U tom smislu saradnja državne i privatne firme ovog ranga pokazala se izuzetno učinkovitom i plodnom, kako kroz realizaciju projekta u prethodnom periodu, tako i kroz uspjeh u razbijanju određenih predrasuda koji još uvijek postoje u našem društvu u odnosu na ovakav vid partnerstva. To dalje potvrđuje činjenica da važnost teme može i treba da nadmaši sve prepreke u saradnji, ali i da je neophodno da to razumijemo svi mi koji imamo obavezu da se uključimo u ovaj proces. Naravno, posebno je značajno što je ovaj projekat u punom kapacitetu involvirano i Ministarstvo prosvjete i nauke. Gospođa Vesna će nam se također pridružiti i dati kratak osvrt sa stanovišta Ministarstva prosvjete i sporta vezano za ovaj projekt. Samo podsjećanja radi, prva radionica održana je u martu 2012. godine u Podgorici, gdje je 20 učenika iz 5 osnovnih škola, i to iz osnovnih škola Blažo Joko Vorlandić iz Bara, Radomir Mitrović iz Berana, Lovćenski partizanski odred sa Cetinja, Ratko Žarić iz Nikšića i Maksim Gorki iz Podgorice, bilo aktivno uključeno u predavanja koja su imala za cilj da osiguraju pozitivno internet iskustvo, istovremeno jačajući osjećaj sigurnosti u digitalnom okruženju. Kako se ponašati na internetu, zaštita ličnih podataka i korištenje čata i društvenih mreža su bile teme koje su u fokusu tih predavanja. Komunikacija sa obje strane i velika angažovanost učesnika koji su dijelili ideje i iskustva imalo je za cilj da djeca nauče kako sigurno koristiti internet i kako ovladati vještinama sigurnog rada na računaru. A uprkos rizicima koji su možda i postojali na početku, Telenor se kao kompanija opredjelio da ne samo u ovoj pilot fazi bude posvećen projektu, već, kako smo već naglasili nekoliko puta, i nastavi sa realizacijom projekta. Zašto i kako, reći će više pomoćnik izvršnog direktora za korporativne poslove Ana Radulović. Dobar dan svima.
Vjerujem da ste iz prethodnih izlaganja kao i kadrova koje ste imali priliku da vidite i fotografija sa radionica stekli utisak koliko je ova tema važna, ne samo za ovaj pojedinačni projekat, već i za cjelokupno društvo. Želim da vas podsjetim da je Telenor u 2009. godini prvi implementirao filter za blokiranje sajtova na internetu sa elementima dječje pornografije. Tako da su sve aktivnosti koje sada radimo na kreiranju sigurnog digitalnog svijeta i digitalnog okruženja logičan nastavak te aktivnosti od prije par godina. Projekat Spajamo generacije ima za cilj da pruži djeci kao i njihovim roditeljima i nastavnicima određene vještine, znanja kako bi bili sigurni na internetu i kako bi korištenje interneta bilo jedno pozitivno iskustvo za sve njih. Jana dolazi iz Nikšića. Iz osnovne škole Ratko Žarić. I razred? 8. razred. Kada si pozvana na radionice i uopšte za sam projekat, kakva je bila reakcija? Pa, kada sam pozvana u Telenorov projekat Spajamo generacije, na početku očekivala sam da ću se upoznati sa svojim vršnjacima iz različitih krajeva Crne Gore, da ću steći nova znanja kao i dobiti prave informacije o korištenju interneta. Naravno, moja očekivanja su ispunjena. Bilo mi je prelijepo komunicirati preko interneta i družiti se sa svima koje je okupio i spojio ovaj projekt. Veranci su uspjeli da osvoje prva 2 mjesta. Kako, Dalila? Pa mi smo vodili računa kako ćemo da ih pripremimo. Kad si nam poslala papire kako to treba da izgleda, mi smo zaista svakog dana naporno radili. Pokušavali smo da što više saznamo o tim informacijama, naravno uz pomoć nastavnice koja je bila prisutna i koja nam je baš zaista pomagala. Mi smo imali namjeru da osvojimo nešto, ali bili bismo zadovoljni da smo osvojili bar 3. mjesto. Tako da htjeli smo da dokažemo da i mi sa sjevera zaista nešto znamo, s obzirom da smo bili jedini predstavnici toga. Sa mnom su danas, dakle, 2 predstavnice, Elizabet i Ana, koje će mi se pridružiti i koje će vam pokazati što je to zapravo što mi radimo na nivou cijele Telenor grupe. Please join me. The internet is a fantastic tool. It's a great place for kids to play, to learn, and to share. I have a 4-year-old who this summer taught herself the alphabet through an app on my mobile phone, and I didn't even know about it. However, there are threats on the internet as well. Digital bullying is perceived as a serious and growing problem, especially in the Nordic regions. There's an increase in cyber crimes, and there's child abuse material available on the net. Telenor focus on safe user experience, and we are committed to address this issue, to create awareness around the issue, and to develop tools that will support a safe user experience for our young users. Jako mi je drago što smo vidjeli i istraživanje ministarstva koje govori koliko suštinski deca provode vremena na internetu. Da je to sada postao svakodnevni život i da internet, pored toga što pruža bezbroj mogućnosti, istovremeno mora da bude i sigurno mesto. Kao što ste vidjeli iz samog poziva koji vam je upućen, i meni je veliko zadovoljstvo što danas ovdje se nalazi predstavnici i vladinih institucija, nevladinih organizacija, privatnih kompanija, jeste da mi zaista želimo da u partnerstvu i da zajedno otkrijemo digitalni svijet, a opet sa ciljem da on bude siguran za najmlađe. Projekat koji će se nastaviti već od sutra, dakle nakon samoga foruma, ima za cilj da podigne svjesnost kada je ova tema u pitanju, da dodatno angažuje, pored naših ambasadora koji su tu, i 5 škola koje su bile u projektu i nove aktere, ali da ujedno pospješimo samu saradnju. Ono što ste možda mogli čuti ili ukoliko ste zapamtili sa nekih od radionica koje smo radili tokom prve faze projekta, jeste da su i sami ambasadori sigurnog interneta, i Dalila i Ana to mogu potvrditi, rekli jeste da njima zapravo želja da nauče roditelje da koriste internet bolje i da i oni sami počnu da koriste internet više. Naravno, s obzirom da je takmičenje izazvalo jako veliko interesovanje, što je bilo nekako i logično, a na naše veliko zadovoljstvo sami takmičari su se jako dobro spremili za isto, planiramo da na kraju ove faze projekta, odnosno prve godine projekta, realizujemo i novo takmičenje koje će nam ponovo pokazati koliko su zapravo vršnjaci učili od samih ambasadora i koliko su osnovci napredovali kada je u pitanju tema sigurnog interneta.
Još jednom želim da se zahvalim ispred kompanije Telenor, Ministarstva za informacijono društvo i telekomunikacije, koje je Ministarstva prosvete i sporta, što ste danas bili sa nama. I želela bih da vas pozovem da ostanete sa nama na malom koktelu koji će biti organizovan u holu ispred ove sale i da zajedno sa nama pogledate fotografije koje ste takođe mogli danas da vidite ovdje i da naravno ukoliko imate nekih dodatnih pitanja nam ih postavite i naravno vrlo smo otvoreni da čujemo vaše sugestije i ideje za nastavak ovog projekta i širenje ove ideje. Još jednom hvala.